Bivši fudbaler Vojvodine Enver Alivodić neće ni u Partizan, već u australijski klub, koji je trenutno pretposlednje u tamošnjoj prvoj ligi. Ako klub ispadne u niži rang, 30-godišnji Alivodić, prema saznanjima Monda, ima opciju da ostane u Australiji, samo u drugom klubu iz najjačeg takmičenja. Ibrahim Arifović igraće do kraja sezone za ekipu Berane koja se takmiči u prvoj ligi Crne Gore. Arifović, star 24 godine, je ove zime raskinuo ugovor sa Novim Pazarom u čijem dresu je odigrao 26 utakmica za 3,5 sezone u Superligi Srbije. Uoči nastavka prvenstva Berane zauzima posljednju poziciju u najjačem crnogorskom takmičenju za samo 3 boda. Ibrahim Arifović igra na poziciji lijevog beka, a osim Novog Pazara nastupao je i za Sopot, filijalu Crvene zvezde.